U prostorijama opštine Paraćin danas u sporazum o korišćenju objekta za potrebe vrtića Simba potpisali generalni direktor kompanije Morava CEM Rade Bučevac i direktorka preškolske ustanove Bambi Tamara Jeremić-Todorović. Tom prilikom gospodin Bučevac istakao je odličnu saradnju koju ima sa lokalnom samoupravom. To je početak jedne odlične saradnje između opštine i kompanije Morava CEM. Po ovom osnovu, dakle, dodatna deca sa teritorije opštine Paraćin i sela će moći da idu u vrtić. Mi smo se dogovorili da jedan objekat koji godinama mi konkretno ne koristimo za naše aktivnosti, koji je u fenomenalnom stanju, prilagodimo zajedno sa opštinom, znači našu pomoć, pomoć opštine, i stavimo to u sistem preškolske ustanova Bambi. Ideja se rodila prošle godine povodom 125 godina cementare na ovim prostorima. Naravno, komuniciramo sa opštinom te potrebe koje opština ima ka svojim građanima, i kada se spoji potreba opštine, potrebe građana i ono što može Morava CEM da uradi, to je jedan idealan spoj. Dakle, nama su deca, edukacija i zaštita životne sredine u fokusu, i radujemo se nekim novim projektima do kraja godine i da vidimo puno graju dece do kraja godine u našem objektu. Prema rečima direktorke preškolske ustanove Bambi Tamare Jeremić-Todorović, u objektu će biti otvorene tri vaspitne grupe svih uzrasta od jaslene do preškolskog programa. Na taj način, kako kaže, smanjit će se lista čekanja dece za upis. Ono što je karakteristično i značajno jeste da sam program koji će se primenjivati biće, da kažem, inovativan, pretežno će deca koristiti otvoren prostor. Ono što je u najavi jeste i saradnja sa Morava CEM-om u smislu edukacije našeg kadra za korišćenje NTC programa, pri čemu će naš vrtić biti jedan od prvih u Srbiji koji će u svom programu rada uvrstiti i NTC program koji je, da kažem, jako zanimljiv, interesantan iz razloga što je sve veći broj dece sa smetnjima, tako da ćemo, da kažem, primjenom ovih inovativnih programa imati, da kažem, čime da se pohvalimo. Kompanija Morava CEM i preškolska ustanova Bambi je i ranije imala dobru saradnju, ističe direktorka ove ustanove. Morava CEM je dugogodišnji partner za budućnost našoj ustanovi i, da kažem, svake godine je kompanija investirala u poboljšanje uslova u našoj ustanovi, tako da nadam se da ćemo nastaviti lepu saradnju u budućem periodu. Takođe, zahvalila bih se ovom prilikom rukovodstvu naše opštine, predsjedniku Vladimiru Milićeviću i direktoru kompanije Morava CEM, što su prepoznali prioritete i pomogli našoj ustanovi da zadovoljimo potrebe koje su prioritetne za naše građane. Vrtić Simba biće na raspolaganju deci iz takozvanih gornjih sela, i to Popovca, Zabrege, Stubice, Bošnjina, Buljana, Šalodovca, Klačevice, Donje Mutnice, Izvora Lešija, Davidovca i Gornje Mutnice. Prema rečima direktorke vrtića Bambi Tamare Jeremić-Todorović, rok za završetak radova je 2. septembar.